Milivoje Despotović, zvani Mijaga, star 42 godine, likvidiran je 4. aprila 1998. godine u diskoteci Bip Bap u Užicu. Te noći Mijaga je sa svojim društvom došao u diskoteku, koja je kao i obično bila puna. Seli su na galeriju. A oko pola sata kasnije, tu se popeo i Stevan Raković, zvani Korea. Ispalio je 7 hitaca iz svog pištolja, 5 u Mijagu, a po jedan u Gorana Sinđića i Vericu Tomašević. Svi 5 hitaca pogodilo je Despotovića, i to u vrat, levu ruku, 3 u grudi, 1 pravo u srce. Goran Sinđić je zadobio prostrelnu ranu grudnog koša. On je kasnije preminuo u bolnici, a Verica Tomašević je pogođena u natlakticu leve ruke. Među posjetiocima Bip Bapa nastala je panika. Izjave brojnih svjedoka nisu mogle da daju odgovor ko je i kada ubio Stevana Rakovića Koreju, čije je telo sa smrskanim licem nađeno kod izlaza diskoteke. Policija je sumnjičila trojicu za to ubistvo. Miliju Lukića, Vasilija Brkovića i Slobodana Markovića. Na optuženičku klupu je seo tada samo Lukić, dok su druga dvojica bili u bekstvu. Njih je sud teretio da su u noći između 3. i 4. aprila 1998. godine na vratima diskoteke u Užicu sustigli Rakovića, oborili ga na pod i onda kazali i šutirali, nanevši mu smrtonosne povrede. Raković je pokušao da pobegne, ali u diskoteci u kojoj je bilo oko 300 ljudi nastala panika jer su svi pokušavali da pobegnu kroz ulazna vrata koja su ubrzo zagušena, pa je Raković ostao unutra i brzo je sustignut. Njegovo telo nađeno je u lokvi krvi. Lukić je pred sudijom poricao bilo kakvu vezu sa ubistvom Rakovića. On je ispričao da je u to vrijeme obračuno bio pod dejstvom alkohola, da je spavao i da je sa Rakovićem došao u kontakt jedino u bolnici. Saslušan je i Vladan Raković, otac ubijenog Stevana Rakovića, ispričao je da je između njegovih sinova i Despotovićevog društva i ranije bilo nesuglasnica, i da je njegovog sina Stevana još u Italiji noženo srnuo Slobodan Marković, a da je njegov mlađi sin dobio batine u diskoteci Bip Bap u Užicu. Milivoje Despotović Mijaga bio je 90. godina veoma uticajan u Užicu i okolini. To što je Arkan bio za Beograd, to je Mijaga za Užice. A neki savremenici kažu za čitavu zapadnu Srbiju. Milivoje je svoj nadimak Mijaga dobio tokom svog dugogodišnjeg boravka u Italiji, uglavnom je boravio u Milanu, a preko njega su se i ostali Užičani dokopali Europe. Neki su se i obogatili. U Srbiji se Mijaga družio sa poznatim imenima podzemlja, kao što su Mikica Velimirović iz Čačka, Bojan Petrović iz Beograda. Pored njih, Mijaga se družio sa vođom zvezdarskog klana Sredojem Šljukićem Šljukom, ali i sa Voždovčanima. Bio je prijatelj sa Donom Boškom Radonjićem iz Užica. U međuvremenu, u Užicu stasali su neki novi klinci koji su rešili da se suprotstave pravilima koje je uveo Mijaga. Između ostalog, da nema droge. Dvojica Užičana su rešili da to urade javno. Prvi je bio Dejan Nenadić iz Užica. Uradio je to iz lične osvete, ali nije uspio u nameri da ubije Mijagu. U oktobru 95. godine u Mijagu je na terasi pizzerije Desetka pucao i ranio u šaku. U pucnjevi je ranjen i Goran Pavlović. Nenad je osuđen na 4 godine zatvora. Drugi pokušaj ubistva izvršio je Stevan Raković, zvani Koreja, koji je u svojoj namjeri, nažalost, uspeo. 1998. godine on je ubio Mijagu sa 5 hitaca.